Saborski narode trubački, dobro vam došli u Guču, svetsku prestonicu trube. Dobrodošli na 57. Dragačevski sabor trubača, dobrodošli na takmičenje majstora trube. Dobrodošli, dobrima došli. Večeras smo se okupili da izaberemo najboljeg među najboljima. Večeras se bira šampion Guče za 2017. godinu. Čestitamo Saši Božidaru, čestitamo svim majstorima trube. Oni su nas uveseljavali svih ovih skoro 60 godina, 57 godina. Oni su pravili i gradili ovaj sabor. Jedan aplauz za sve njih. Pred nama će uskoro nastupiti 10 majstora trube sa svojim orkestrima. Oni se večeras bore za titulu šampiona Guče za 2017. godinu. O pobedniku će odlučiti žiri koji čine 10 majstora trube i 5 članova stručnog žirija u sastavu. Dr. Danka Lajić Mihajlović, etnomuzikolog. Profesor dr. Nice Fracile, etnomuzikolog. Milan Pavlović, profesor duvačkih instrumenata. Srđan Radosavljević, profesor trube. Zoran Hristić, kompozitor, predsjednik žirija. Glasaće se po skraćenom evrovizijskom sistemu u kome će svi članovi žirija i majstori trube ocenjivati po njima najbolje ocenama od 1 do 3. Znači, glasaće majstori trube i naš stručni žiri koji sam pročitao. Vreme je da nadmetanje majstora trube počne. Sviraj trubo, svirala zadugo, za veselje i ni za šta drugo. Takmičenje otvara Milojko Đurić iz Požege sa svojim orkestrom. Majstorsko pismo dodeljeno mu je 2014. godine. Takmiči se pesmom Evo srcu mom radosti i narodnim kolom. Takmičenje majstora trube otvara Milojko Đurić. Thank you.
Bratske za orkestar Milojke Đurića, a sada je pred nama drugi orkestar, majstorski orkestar. Saša Krstić iz Zagužanja, posle tri uzastopne nagrade stručnog žirija za prvu trubu Guče, od ove godine je majstor trube. Predstavit će se pesmom Slike i Sašinim kolom. Orkestar Saše Krstića iz Zagužanja. Thank you.
zahvaljujemo orkestru Saše Krstića iz Zagužanja pesmom Jovano Jovanke i Jocinim Čočekom, majstor trube od 95. godine Jovica Ajdarević iz Pavlovca pokušat će da osvoji titulu šampion Guče za 2017. godinu. Nastupa orkestar Jovice Ajdarevića iz Pavlovca.
Takmičenje za šampiona Guče 2017. godine u toku. Čuli smo orkestar Milojka Đurića, Saše Krstića, Jovica Idarevića. Oni će svi biti u stručnom žiriju, zajedno sa ostalim predstavnicima majstora trube. Za scenu i za nastup priprema se orkestar Radojka Vitezovića i Stubića. Radojko Vitezović iz Stubića titulu majstora trube poneo je 1994. godine. Večera se takmiči za titulu šampiona Guče. Predstavit će se pesmom Lepo ti je biti čobanica i Draganovo kolo. Radojko Vitezović Vitez iz Stubića.
Čuli smo kako je svirao orkestar Radojka Vitezovića i Stubića. Imamo sljedeći, peti orkestar na večerašnjem takmičenju. Posle 20 godina učešća na saboru trubača u Guči, od ove godine Božidar Nikolić Dolja, ljubitelj poklonika trube iz Grdelice, postao je majstor trube. Pesmom Ruse kose i Donjinim kolom večera se takmiči za titulu šampiona Guče, orkestar Božidara Nikolića Donje iz Grdelice. Thank you.
Čestitamo novom majstoru trube Božidaru Nikolići Donji. Miloš Perišić iz Goračića, sin prvog pobednika Desimira Perišića, zvanje majstora trube poneo 96. godine. Večera će nam se predstaviti pesmom Lepo ti je biti čobanica i šumadijskim kolom. Orkestar Miloša Perišića iz Goračića. Thank you.
Orkestru Miloša Perišića i trubačima uz njega, Emilu Staniću i Cogoljeviću i svim ovim majstorima trube koji sede ovde ispred nas. Oni su ti koji su stvarali sabor u samim početcima i tako da ovo takmičenje ima iz tog razloga još veći značaj. Da vidimo ko je sledeći orkestar, sedmi orkestar po redu, pesmom Koštana i Stefanovim Čočekom, majstor trube Nenad Mladenović iz Vranja pokušaće da osvoji titulu šampiona Guče na večerašnjem takmičenju. Nenad je majstor trube postao 2000. godine. Orkestar Nenada Mladenovića, pesma Koštana i Stefanov Čoček. Thank you.
Čuli smo Nenada Mladenovića iz Vranja, njegov orkestar, a pred nama je sada orkestar Božidara Lukovića iz Guče. Božidar Luković na ovoj velikoj sceni na stadionu pojavio se 1997. Božidar Luković postaje majstor trube 1996. godine, a na večerašnjem takmičenju sviraće sa svojim orkestrom pesmu Bere cura, plavi jorgovan i rumenka kolo. Orkestar Božidara Lukovića.
Bio je to orkestar Božidara Lukovića, a večeras imamo još jednog Božidara, Božidar Ajredinović iz Vranja. Titulu šampiona Guče pokušat će da osvoji svirajući splet vranjanskih pesama i Božidarov čoček. Orkestar Božidara Ajredinovića.
Zahvaljujemo i orkestru Božidara Iredinovića. Svi ovi stari majstori podsjećaju nas na nekadašnje sabore. Poslednji večeras nastupa majstor trube Slobodan Salijević. Slobodan Salijević iz Prekodolca sviraće večeras pesmu Mito Bekrio i Prekodolski čoček. Thank you.
Thank you.